Mališan je sa velikim nestrpljenjem čekao da vidi šta će izvući iz kinder jajeta. Međutim, kada je otvorio, pronašao je nešto zbog čega su roditelji odmah pozvali policiju. Šestogodišnjak našao se u čudu kada je otvorio kinder jaje. Nakon što je otvorio čuvenu žutu kuticu koja se nalazi u čokoladnom jajetu, bilo je jasno da se ne radi o običnoj igrački. Naime, unutra se nalazila kjesica kristalnog metamfetamina koju je dečak predao ocu, koji je istog momenta obavestio policiju. Podsjetimo, metamfetamin to je sintetička droga koja brzo izaziva zavisnost. Njegova stimulativna svojstva slična su adrenalinu,